Dok drastično raste broj zaraženih od virusa korona u Brčkom, i dalje nema pooštravanja epidemijskih mjera. U Brčkom počeo prijem zahtjeva za podsticaje u poljoprivredi za 2022. godinu. U distriktu Brčko za sutra najavljen organizovan doček pravoslavne nove godine. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. Broj novozaraženih od koronavirusa u Brčkom u značajnom je porastu, tako da je u posljednjih 24 časa od 343 testirana uzorka registrovano 178 novih slučajeva, dok su od komplikacija izazvanih virusom preminule dvije osobe. Trenutno je aktivno zaraženo 1576 lica, a zbog pogoršanog zdravstvenog stanja hospitalizovano je 29 oboljelih na COVID odjeljenjima u Brčanskoj opštoj bolnici. U posebno teškom stanju je četvoro pacijenata koji su smješteni u COVID jedinici za intenzivno liječenje i priključeni su na respiratore, dok je također sa teškom kliničkom slikom još 11 pacijenata. Dakle, broj zaraženih građana koronavirusom u Brčkom distriktu u posljednjih nekoliko dana drastično raste. I dok u širem okruženju vlasti preduzimaju pooštravanje mjera, kod nas se skoro ništa ne dešava. Kao da je 178 zaraženih u 24 časa sasvim normalna pojava. Danas do nadležnih u zdravstvu nismo uspjeli doći. Međutim, ipak smo na drugoj strani potražili objašnjenje. Iako prethodnih godina pojačan intenzitet zaraze virusom SARS-CoV-2 nikada nije dolazio početkom januara, već su to bili april i novembar, ipak nova 2022. godina nam je donijela i tu novost. Već nekoliko dana dnevni broj zaraženih ne spušta se ispod stotine, a samo prekjuče 161 novi slučaj zaraze, a danas novi rekord od 178 novozaraženih tjeraju nas da se zapitamo šta se to dešava. Kako danas nismo uspjeli doći do nadležnih u zdravstvu, objašnjenje smo potražili u inspektoratu Brčko distrikta. To povećanje je upravo došlo zbog opuštanja stanovništva, okupljanja, proslava koje su se desile u prethodnom periodu, da li to božićni praznici ili novogodišnje proslave, a također i okupljanja koja se organizuju ili organizovano ili samoinicijativno. I sve to ne bi imalo ovakve posljedice, kaže glavni inspektor Gajić, da su se građani pridržavali propisanih važećih mjera obaveznog nošenja maske u zatvorenom prostoru, distance od najmanje 2 metra i dezinfekcije prostora i ruku. Međutim, inspekcijskim kontrolama i pregledima kod 56 ugostiteljskih subjekata, nakon naših upozorenja svi su nosili, a prije upozorenja subjekti inače izbjegavaju da koriste i nose, tako da mi smo preduzimali također i sankcione mjere, izdavacu i prekršajni nalozi, a u prethodnim periodima smo također na osnovu mjera koje smo imali i goste iz subjekata izgonili, tu nam je pomogla i policija Brčkog distrikta, tako da smo imali blaže mjere. Gajić navodi da je pred božićne i novogodišnje praznike u Brčko distrikt pristigao veliki broj ljudi iz inostranstva, što je također značajno doprinijelo ekspanziji zaraze. Ja se nadam da u narednom periodu će se donijeti i malo oštrije mjere koje, kako bismo ublažili ovaj rast pozitivnih lica, i mi ćemo nastaviti sa našim kontrolama i apelujemo svim građanima Brčkog distrikta da poštuju epidemiološke mjere i da sačuvamo zdravlje, svoje zdravlje, a zdravlje i drugih. Štab za zaštitu i spasavanje danas je ponovo zasjedao, a kako nezvanično saznajemo, krizni štab zdravstva mu je predložio pooštravanje mjera u pogledu ponovnog ograničenja broja lica u zatvorenom prostoru, ali da po tom pitanju još ništa nije riješeno. S obzirom da su inspektori svakodnevno na terenu, pitali smo ih kakav je njihov stav po ovom prijedlogu. Ja se nadam da će se donijeti te mjere, ali ne bih unaprijed ništa da govorim. Kada budu one donesene i bude stupile na snagu, mi ćemo ih primjenjivati. U svakom slučaju svaka mjera je bolja nego ova sada, a što se tiče nas, 50 gostiju prisutnih u jednom zatvornom prostoru je sasvim dovoljno da bude. Međutim, imamo prilika i održavanja ovih skupova gdje je prisutno i više od 100
u jednom određenom zatvornom prostoru gdje je teško održavati te epidemiološke mjere. I dok svuda u okruženju gdje raste broj zaraženih vlasti pooštravaju mjere, mi još uvijek čekamo. Čekamo u nedoumici da li to po onoj staroj narodnoj selo gori, a baba se češlja. Štab za zaštitu i spasavanje Brčko distrikta na današnjoj sjednici donio je naredbu kojom se određuju mjere izolacije i zdravstvenog nadzora u trajanju od 7 dana licu oboljelom od COVID-a, a koje je vakcinisano sa minimum 2 doze anti-COVID vakcine, pod uslovom da lice nema nikakvih simptoma infekcije u zadnja 3 dana. Razmatrajući trenutnu epidemiološku situaciju na prostoru distrikta, štab je zadužio pododjeljenje za javno zdravstvo da pokrene postupak javne nabavke dodatnih količina testova za otkrivanje prisustva virusa SARS-CoV-2. Zbog povećanja broja zaraženih lica, štab apeluje na građane da se pridržavaju važećih mjera i preporuka kriznog štaba, kao i da se vakcinišu. S prvim radnim danom u 2022. godini brčanski poljoprivrednici su počeli da podnose zahtjeve za podsticaje. Do sada je apliciralo već 70-ak poljoprivrednika sa područja Brčkog distrikta i sve protiče bez problema, kažu u Odjeljenju za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Poljoprivredni proizvođači sa područja Brčkog distrikta od ove godine po prvi put imaju mogućnost da zahtjeve za podsticaje predaju već od prvog radnog dana u novoj kalendarskoj godini, što do sada nije bio slučaj. Ovu novinu donijela je izmjena Zakona o poljoprivrednoj proizvodnji, koja je omogućila da se donese pravilnik o podsticajima koji će vrijediti jedan duži period. Mogu reći da je do sad negdje oko 70 zahtjeva podnešeno i svaki dan taj broj raste. Možda neki od njih nisu vjerovali da će se to zaista i desiti na početku godine, a vjerujte, većina sa kojima sam ja razgovarao su oduševljene mogućnošću da mogu podnijeti svoje zahtjeve na vrijeme. Za svaku pojedinačnu kulturu određeni su rokovi za podnošenje zahtjeva, ali krajnji rok koji je predviđen pravilnikom je 39. tekuće godine. A što se tiče procesa podnošenja zahtjeva, sve je ostalo isto kao i prošle godine. S tim da ove godine nemamo gužvi, znači mogu slobodno doći svaki dan od 8 do 14 časova, ispuniti zahtjev. Obrasci zahtjeva se nalaze u Odjeljenju za poljoprivredu, mogu iskinuti sa interneta i mogu doći tu u našem holu, popuniti zahtjev i nakon toga predati kod službenika koji primaju zahtjev. Šef resornog odjeljenja Milenko Ninković kaže da je ove godine za podsticaje budžetom predviđeno 9 miliona i 900.000 konvertibilnih maraka, s tim što će prvim rebalansom budžeta ta sredstva vjerovatno biti povećana, što bi trebalo da pokrije zagarantovani iznos. Fizičko lice može ostvariti podsticaj u iznosu do 25.000 konvertibilnih maraka, s tim da zagarantovan iznos je 20.000. Fizičko lice u sistemu PDV-a može ostvariti 40.000 plus 40.000 za investicije i poljoprivredne mašine, s tim da je zagarantovan iznos 30.000. Za pravno lice mogućnost ukupno predviđena 70.000 plus 70.000 za investicije, s tim opet da je zagarantovan iznos 40.000. On je napomenuo i da će u naredna 2 mjeseca u funkciji biti i softver koji će činiti jednu elektronsku bazu podataka poljoprivrednih proizvođača sa područja distrikta, naglašavajući da je već u funkciji dio koji se odnosi na prijem zahtjeva za podsticaje i dio koji se tiče registracije poljoprivrednih gazdinstava. Moj cilj je da sva pododjeljenja, odjeljenja za poljoprivredu budu uvezana tim softverom i pododjeljenje za veterinarstvo, poljoprivredu, analizu i administrativnu podršku, kao i pododjeljenje šumarstvo i vodoprivredu. Tako da imamo sve izvještaje i sve podatke na jednom mjestu. Ninković dodaje da će na ovaj način značajno biti olakšan rad odjeljenja, kao i da će određene benefite imati i poljoprivredni proizvođači. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Ponovo smo na lokalnim prostorima. Drugi ovogodišnji snijeg neće ostati zapamćen po visini pokrivača, međutim jeste napravio problem zbog poledice na saobraćajnicama, tako da su vozila i građani sve do sredine današnjeg dana
zbog toga bili prinuđeni na pojačan oprez. U javnom preduzeću Putevi kažu da su poteškoće ipak značajno umanjene, zahvaljujući upravo revnosnom angažovanju preduzeća koja održavaju saobraćajnice i trotoare. Zahvaljujući relativno visokoj temperaturi za vrijeme padanja, debljina snježnog pokrivača drugog ovogodišnjeg snijega uglavnom nije skretala neku značajniju pažnju. Međutim, u drugom dijelu noći i jutros snijeg koji se topio poledio je, pa je to već bio problem i za vozila na usponima i posebno za pješake na trotoarima. U javnom preduzeću Putevi međutim kažu da su firme koje su preuzele obavezu zimskog održavanja korištenjem mehanizacije i posipnih materijala problem značajno umanjile. Zamjenik direktora preduzeća za zimsko održavanje putne mreže Brčko distrikta Jasmin Mešić kaže da su nadzorne službe zajedno s njim do kasnih časova prethodne noći kontrolisali stanje na terenu. Javno preduzeće ima ugovore sa podizvođačima gdje su i naši nadzorni organi na terenima. Od juče pa čak evo i sinoć smo na terenu i pratimo stanje. Firme znači vrše posipanje abrazivnim materijalima, tako da evo jutros imamo već jednu bolju sliku na terenu, tako da su evo magistralni, regionalni, lokalni putevi, ajde da kažem, prohodni i čisti. Čišćenje je jutros nastavljeno, odnosno uglavnom nije ni prekidano, kaže Mešić, prije svega kada su u pitanju trotoari i neke neuralgične tačke na saobraćajnicama. Danas još imamo treće i četvrte prioritete da pređemo. Kao što ste rekli, nisu to neki centimetri snijega da bi sada bilo neki veliki problema. Ali svakako mi smo na oprezu i očekuju nas niske temperature, tako da bit ćemo još aktivni, tako da preventivno djelujemo i svakako očekujemo dobre rezultate. Mešić međutim naglašava da ni na jednoj uzbrdici nije bilo zaustavljanja saobraćaja, niti uopšte vidljivo otežanog kretanja vozila. Mi imamo dosta dobru komunikaciju sa policijom Brčkog distrikta, gdje nam oni javljaju također sa terena, naravno i građani. Ovaj puta nije bilo nekih velikih zastoja kako imamo informacije u preduzeću. Danas još imamo završiti par znači trotoara, da li na gradu ili gore na ruralnom dijelu, zavisno od zona. Javno preduzeće Putevi svake godine izdvaja oko 1.100.000 konvertibilnih maraka za zimsko održavanje puteva i ulica, kako ne bi dolazilo do iznenađenja i problema zbog snježnih padavina. Brčko distrikt podijeljen je u 5 zona kada je zimsko održavanje u pitanju i svaku od njih na osnovu ugovora održava po jedan izvođač. Preduzeće kada recimo sklopi ugovor sa podizvođačem zahtijeva naravno da taj izvođač mora imati znači određenu mehanizaciju i potrebnu količinu posebnog materijala, tako da evo u ovom slučaju naravno mi smo sve to ispoštovali. Izvršavanje obaveza, naglašava Mešić, prate nadzorni organi javnog preduzeća Putevi, također i to da li ugovarači raspolažu potrebnim posipnim materijalima u dovoljnim količinama i odgovarajućom mehanizacijom. U Brčkom će sutra biti organizovan doček pravoslavne nove godine na platovu ispred spomenika palim srpskim braniocima. Organizator dočeka na otvorenom od 21 čas je Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta Brčko. Predsjednik Brčanske prosvjete Dragan Tomić rekao je da će nastupiti lokalni muzičari Jokers Band i da će tačno u ponoć biti organizovan vatromet. Prema njegovim riječima, lokalni privrednici su obezbijedili besplatne tople napitke i hranu za posjetioce. Predsjednik i potpredsjednik Skupštine Brčko distrikta Siniša Milić i Ivo Filipović uputili su danas svim građanima distrikta koji poštuju julijanski kalendar čestitke povodom nastupajuće pravoslavne nove godine.
Svim sugrađanima Brčko distrikta koji Novu godinu slave po julijanskom kalendaru čestitamo nastupajuću pravoslavnu novu 2022. godinu sa željom da im donese zdravlje, sreću i napredak. Neka nam i ovaj praznik ukaže na važnost poštovanja drugog i drugačijeg, puneći naša srca ljubavlju i srećom na putu ka boljem sutra. Srećna pravoslavna Nova godina! U potpisu predsjednik Skupštine Siniša Milić i potpredsjednik Skupštine Ivo Filipović. Bijeljinsko preduzeće Grad, koje posluje u okviru Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske, bavi se i organizovanjem sajamskih manifestacija. Pored već tradicionalnog sajma Interagro, ove godine, već u februaru, bit će organizovan još jedan novi sajam. Menadžment Grada planira i neke novine na regionalno poznatoj kvantaškoj pijaci. Prošla godina je bila turbulentna za bijeljinsko preduzeće Grad, u čijoj je nadležnosti uređenje građevinskog zemljišta, upravljanje kvantaškom istočnom pijacom, agrotržnim centrom, ali i organizacija sajamskih manifestacija. U septembru 2021. postavljen je novi menadžment na čelu sa direktorom Branislavom Vlačom, koji je napravio veliki iskorak u organizacionom i finansijskom smislu, što je doprinjelo dobrim poslovnim rezultatima. Uredno izmirujemo plate radnicima, da smo uredno izmirili sve poreske obaveze, obaveze prema upravi za indirektno porezivanje i prema našim bankama, tako da je to jedan pokazatelj koji u svakom slučaju govori da je nova uprava stvorila sve preduslove da firma može u narednom periodu da funkcioniše na još kvalitetniji i bolji način. U ovom preduzeću radi i na drugim projektima koji će biti podržani od strane Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske, u čijem sastavu i posluju. Do sada je Bijeljina bila prepoznatljiva po sajmu poljoprivrede Interagro, ali u narednom periodu ona će biti domaćini brojnih drugih sajamskih manifestacija i izložbi. Organizujemo jednu izložbu Semberze koja će biti 11. i 12. februara u Bijeljini i koja u principu će obuhvati sajam, da kažemo, sjemena, berbe, zaštite i svega onoga što u principu je vezano za početak poljoprivredne proizvodnje na ovim prostorima. To znači da ćemo okupiti sve izlagače koji su zainteresovani za takav vid prezentacije. U nadležnosti ovog preduzeća je kvantaška pijaca, jedna od najsnadbevenijih u regionu. Kako bi popularni kvantaš još bolje poslovao, predviđeno je da ovaj lokalitet bude podijeljen na dva dijela. Jedan dio koji će biti vezan, znači, za poljoprivrednog proizvođača koji bukvalno dolazi, znači, na kvantašku pijacu sa svojim proizvodima, a drugi dio kvantaške pijace da bude isključivo vezan za zakupce, oni koji bukvalno na tom prostoru prodaju poljoprivredne proizvode na lokacijama koje su iznajmili u dade Grada. Menadžment preduzeća Grad planira da adaptira i balon salu kako bi se stvorili preduslovi za održavanje poznatog Pantelinskog sajma. A u dvodnevnoj posjeti Šamcu boravili su predstavnici opštine Svrljig u Republici Srbiji, a tema razgovora sa šamačkim zvaničnicima bila je saradnja u oblasti privrede, kulture i sporta u realizaciji projekata od zajedničkog interesa. Kako su naglasili, očekuju i podršku Kancelarije za dijasporu vlade Srbije. Opština Svrljig u Nišavskom okrugu i opština Šamac geografski se razlikuju jer je jedna brdovita, a druga ravničarska, ali imaju privrednike i poljoprivrednike koji se bave istim poslovima, zbog čega će im uskoro biti omogućeno da sarađuju i razmjenjuju iskustva. Danas smo se ovdje dogovorili da Kancelarija za dijasporu vlade Republike Srbije kandidujemo jedan zajednički projekat dvije opštine u cilju saradnje srpskog naroda s jednog i s drugog područja u kulturnom dijelu i ja mislim da ćemo tokom 2022. godine tu saradnju nastaviti i intenzivirati. Imamo naravno još mnogo ideja, a jedna od ideja jeste da kuća Šamca u Svrljigu, kuća Svrljiga u Šamcu bude nešto što će biti, dakle, rezultat svih naših aktivnosti već na kraju ove godine. Centar za kulturu i opština Šamac na proljeće organizuju sajam meda i prehrambenih proizvoda, a to će biti prilika da Svrljig predstavi proizvode po kojima je među najboljim u Srbiji. Opština Svrljig je u Srbiji opština koja ima najveći broj registrovanih košnica po glavi stanovnika, da kažemo da smo najprepoznatljiviji u Srbiji po našim medarima, po medu, tako da evo mi punog srca prihvatamo
poziv načelnika, doći ćemo ovde sa našim medarima. Imamo takođe poznate proizvođače sira, drugih namirnica, tako da želimo ovde da dođemo i da se predstavimo u najboljem mogućem svetlu. Takođe, nadamo se da ćete i vi moći da uzvratite jednom takvom posetom. Inicijator sastanka je Aleksandar Jovanović, član nacionalnog ansambla Kolo, čija je majka iz Šamca, otac iz Svrljiga, obećava uspješnu saradnju u oblasti kulture. Imamo dosta projekata na koje ćemo raditi. Pošto što se tiče kulture i tradicije, jer i jedan i drugi kraj obiluju izuzetno velikim, odnosno bogati su u pogledu kulture, što se tiče igre, pesme, narodnih običaja, pa čak i kostima. Tako da smo već dogovorili da već u maju imamo već neku prezentaciju i čak neke seminare vezano za jedan i drugi kraj. Predstavnici obe opštine izrazile su spremnost da pozitivna iskustva prepišu jedni od drugih. Tako, na primjer, vlast u Šamcu, koja zadnjih godina dosta radi na podršci porodici, impresionirana je podsticajima koje Svrljig pruža mladim parovima prilikom sklapanja braka, rođenju djece te nezaposlenim majkama, posebno u seoskim sredinama. Dok drastično raste broj zaraženih od virusa korona u Brčkom, i dalje nema pooštravanja epidemijskih mjera. U Brčkom počeo prijem zahtjeva za podsticaje u poljoprivredi za 2022. godinu. U distriktu Brčko za sutra najavljen organizovan doček pravoslavne nove godine. Objektiv je završen, vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Dobro večer, poštovani gledaoci. Danas je u većem dijelu Hercegovine preovladavalo malo do umjereno oblačno i uglavnom sunčano vrijeme. U Bosni i na sjeveru Hercegovine oblačno prije podne sa slabim snijegom. Postepeno razvedravanje u drugom dijelu dana. Duvao je slab do umjeren vjetar sjevernog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha uglavnom se kretala od -3 do 2 stepena, a na jugu zemlje od 7 do 11 stepeni Celzijusovih. Najviša dnevna temperatura u Brčkom iznosila je 1 stepen. Do kraja današnjeg dana opre se savjetuje cerebrovaskularnim i svim srčanim bolesnicima kao i astmatičarima. Očekivane meteoropatske reakcije su reumatski bolovi i smanjenje radne sposobnosti. U nastavku evo i prognoze vremena za nastupajuće dane. Januarskog dana u Bosni i Hercegovini uglavnom pretežno sunčano i suvo vrijeme. Prije podne po kotlinama u centralnim i istočnim područjima je moguća niska oblačnost. Na oblačenje sa sjevera se očekuje u noći na petak. Vjetar uglavnom slab sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura vazduha većinom između -11 i -4. Na jugu zemlje do 2 stepena, a najviša dnevna temperatura vazduha uglavnom između -3 i 2,
Na jugu naše zemlje od 6 do 10 stepeni Celzijusovih. Sutra, uslijed očekivanih biometeoroloških prilika, osobe sa srčanim problemima i varirajućim krvnim pritiskom mogu osjetiti pojačane tegobe. Pospanost i glavobolja su moguće kod svih meteoropata. Podaci su iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Toliko u ovom vremenskom izvještaju. Uživajte u ostatku večeri. Doviđenja!